Opština Rakovica nastavila je tradiciju nagrađivanja najboljeg policajca i vatrogasca sa teritorije opštine. Predsjednik opštine Milosav Miličković uručuje nagrade za mesec januar policajcu Damjanu Prentiću i vatrogascu Slaviši Pršendiću iz vatrogasno-spasilačke jedinice Košutnjak. Dodeli nagrada prisustvovali su zamjenik predsjednika opštine Dušan Đaković i predsjednik Skupštine gradske opštine Rakovica Branislav Vujović. Dok stojim da vam se ovako zvanično obratim, da vam poželim dobrodošlicu na tradicionalnu dodelu nagrada, mi to kažemo, priznanja, bolja je reč, najboljem policajcu i najboljem vatrogascu za protekli mesec. Verujem da je januar mesec jedan od najtežih meseci u vašem radu, tako da je pun izazova od novih godina jednih drugih, Božića, tako da posebna težina je onda i vrednost vaših ovih priznanja koje ćete danas dobiti od vaše opštine Rakovica. Opština i pored toga što je budžet za ovu godinu veoma restriktivan i reći ću vam otvoreno manje nego za prošlu godinu, mi smo odlučili da povećamo iznos novčane nagrade. Svesni smo da to vama mnogo ne znači, ali to je još samo jedan dokaz da mi kao opština cenimo to što vi radite i siguran sam da vam motiv nije novac nego bezbednost građana kao i uvek. I srećni smo zbog toga što smo svesni da je to tako u našoj opštini i još jednom zahvaljujem se i načelniku i svima koji vode policijske stanice u našoj opštini na bezbednosti u kojoj naši građani uživaju. Hvala vam i evo predlažem da vam uručimo ova priznanja. Možda 40, to smo uradili.